90 profesora engleskog jezika u osnovnim i srednjim školama iz 30 gradova s područja cijele Bosne i Hercegovine i Srbije imat će priliku u naredna 3 dana steći nova i razmijeniti stara iskustva iz ove oblasti. Edukativni seminar koji za cilj ima jačanje međuentitetske saradnje u našoj zemlji i međunacionalnih veza u okruženju već 7 godina organizuje se u Behram Begovoj medresi. Ovo je lijep dan, dobra prilika da prije svega pohvalimo profesore engleskog jezika u Bosni i Hercegovini, u regiji, što su pokazali ovu spremnost da se dodatno osposobe i da sa novim iskustvima i znanjima daju više svojim učenicima. Edukativni seminar za profesore engleskog jezika organizuje se po 7. put, a organizatori su Muftijstvo Tuzlansko, Ministarstvo obrazovanja Tuzlanskog kantona, Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona, Udruženje nastavnika engleskog jezika Tuzla, Behram Begova medresa i Američka ambasada u Bosni i Hercegovini. Vjerujemo da ovaj program pruža sjajne mogućnosti za obostrane interese u Bosni i Hercegovini. Nadamo se da će se programi ove vrste nastaviti i u buduće i raduje nas da čujemo o njihovom uspjehu i rezultatima. Najprije bih rekao da mi je izuzetna čast i zadovoljstvo evo, da mogu imam priliku da prisutujem otvaranju 7. Evo, već tradicionalne, ja bih rekao, prilike za sve nastavnike engleskog i profesore, naravno engleskog jezika, da evo, na neki način unaprijede svoje kompetencije. Ali svakako da je ovo jedna dodatna prilika za druženje i za stvaranje trajnih prijateljstava i to je nešto na čemu mi radimo. Engleski jezik nije samo strani jezik, nego jezik pomoću kojeg se sve više gradi mostovi prijateljstva i stiču međusobna povjerenja. Istaknuto je na otvaranju 3-dnevnog seminara.